Usvajanjem planova detaljne regulacije naselja, Skupština opštine Stara Pazova stvorila je okvire za izdavanje građevinskih dozvola i uslove za ulaganje zainteresovanih investitora. Na posljednjoj sednici odbornici su usvojili plan generalne regulacije Belegiša. Što se tiče plana generalne regulacije Belegiša, on je nakon plana Vojke, Golubinaca i Surduka zaokružio planove, naseljske planove u opštini Stara Pazova, izuzev Stare Pazove i Nove Pazove koji tek slede. Plan generalne regulacije je doneo pravila uređenja i građenja za kompletno naselje i on se pozabavio, dakle, aktivnostima u okviru naselja što se tiče centra, razvoj centralnih funkcija, razvoj stanovanja u postojećem, da kažem, u postojećoj zoni granice građevinskog reona i bavio se, da kažem, još nekim aktivnostima u okviru naselja kao što su turizam koji je, da kažem, komplementaran i naslanja se odnosno samo naselje se naslanja na Dunav, tako da je razvoj turizma bio jedan od segmenata. Sport i rekreacija, konjički sport i slično. Imamo i agrozonu koja se naslanja na samo naselje u produžetku puta ka Surduku. Skupština je usvojila izmene i dopune plana detaljne regulacije bloka 20 u Novoj Pazovi koji je donet pre oko 3 godine. Sada su rađene izmene zbog toga što se ustanovilo da nemamo dovoljno javne površine za namenu koju smo planirali, a to je namena sporta i rekreacije, odnosno premeštanje stadiona iz centra u blok 20. Za potrebe funkcionisanja fudbalskog kluba bilo je neophodno izgraditi 2 terena jednakih dimenzija, a po prethodnom planu koji je, da kažem, na snazi, bili su tereni nejednakih dimenzija zbog prolaza kanala koji ostaje, odnosno jezera koje se tamo planira, nije bilo moguće izgraditi jednake terene i to je ključna izmena do koje dolazi. Usvajanjem plana detaljne regulacije blokova 15, 17 i dela bloka 20 na području Bajira, koji je većinom u vlasništvu opštine, pa je isprovodljivost plana velika, stvoreni su uslovi za ulaganje u banjski turizam.